Danas je 31. mart, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić sastao se s kineskim premijerom Li Keqiangom u Pekingu u sklopu svoje državne posete Kini. Nikolić i Li razgovarali su o poboljšanju mehanizma saradnje u okviru inicijative 16+1, izvestila je kineska državna agencija Xinhua. Uspostavljanje foruma 16+1 inicirala je Narodna republika Kina u cilju intenziviranja i proširenja saradnje sa 11 zemalja članica Evropske unije i 5 balkanskih zemalja u oblasti investicija, transporta, finansija, nauke, obrazovanja i kulture. Dvojica zvaničnika takođe su se složila da ubrzaju i napredak svog sveobuhvatnog strateškog partnerstva. Nikolić će se sastati sa predsednikom Svekineskog narodnog kongresa Džangom Deđijangom. Predsednik Srbije se ranije sastao sa kineskim privrednicima. Tokom sastanka sa delegacijom kompanije Poly Grupa razgovarano je o brojnim projektima iz oblasti energetike, infrastrukture i namenske industrije za koje je Poly Grupa izrazila značajno interesovanje. Kao rezultat razgovora očekuje se da će već u narednim mesecima otpočeti realizacija prvih projekata. Republička izborna komisija uputila je obaveštenje i uputstvo građanima Srbije za izbore za predsednika Republike 2. aprila na kojima će moći da glasaju sva lica upisana u birački spisak. Glasanje će trajati od 7 do 20 časova, podsjeća RIK. Birač može da glasa samo pod uslovom da na biračko mesto ponese važeću ličnu kartu, pasoš ili vozačku dozvolu, na čijem obrascu je naveden jedinstveni matični broj građana. RIK podsjeća da će birači kojima je istekla lična karta moći da glasaju pod uslovom da biračkom odboru uz nju prilože i potvrdu Ministarstva unutrašnjih poslova o podnetom zahtevu za izdavanje nove lične karte. Svi birači bi trebalo da dobiju obaveštenje sa adresom biračkog mesta na kojem će moći da glasaju, pri čemu nisu dužni da to obaveštenje ponesu na glasanje, navodi se u saopštenju RIK-a. Napominjemo da birači koji su iz zdravstvenih razloga sprečeni da dođu na biračko mesto, kao i osobe sa invaliditetom i nemoćna stara lica, mogu da glasaju ukoliko do 11 časova na dan izbora o tome obaveste birački odbor, navode u RIK-u. Takođe ukazuju i da birači sa invaliditetom mogu da na biračko mesto dođu uz pomoć psa vodiča, kao i da umesto ličnog potpisivanja koriste pečat sa potpisom, odnosno ličnim podacima. Vladimir Batez, pokrajinski sekretar za sport i omladinu u vladi Vojvodine, boravio je sinoć u Novoj Pazovi i mlađim selekcijama ženskog rukometnog kluba Mladost poklonio 10 lopti za trening. Ova poseta je došla na poziv predsednika opštine Đorđa Radinovića u cilju pomoći klubovima za bolje uslove za trening i stvaranje boljih uslova za rad. Poseta Bateza je bila i prilika da predstavnici lokalne samouprave obave i razgovor o pomoći koju bi pružio pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu u poboljšanju sportske infrastrukture. Kako je rekao Milan Beara, zamenik predsednika opštine Stara Pazova, plan je da se ove godine izvrši dogradnja sportske hale u Novoj Pazovi i u tom cilju se rade projekti kako bi se konkurisalo za novčana sredstva prema pokrajinskom sekretarijatu za sport, ali i Ministarstvu za sport i omladinu Srbije. Meštani Vojke organizovali su akciju nabavke novih računara za lekarske ordinacije u ambulanti u selu. Inicijativa je krenula od Zorice Seović i ubrzo su se i u akciju uključili mnogi meštani i privrednici i kupljena su dva nova računara, što će svakako da ubrza rad lekara, jer pored ulaganja u infrastrukturu i medicinsku opremu i aparate, danas u digitalnoj eri stalno je potrebno i obavljanje računarske opreme, rekao je dr. Aleksandar Omerović, direktor Pazovačkog doma zdravlja. Prošle godine uveden je Easy sistem, elektronsko zakazivanje pregleda, što je na početku, umesto olakšanja, dovelo do dodatnih problema. Sada to, kaže dr. Omerović, funkcioniše mnogo bolje i čekanje u redovima da bi se od lekara dobio recept trebalo bi uskoro da postane prošlost. Recepti za lekove za hronične bolesnike važiće 6 meseci i bit će elektronski umesto papirnih, a ovu novinu najavilo je Ministarstvo zdravlja od maja. Počeo od 2010. godine, broj noćenja i prihoda od boravišne takse u opštini Stara Pazova su u stalnom porastu. U smeštenim kapacitetima prošle godine ostvareno je oko 32.000 noćenja, a u opštinski budžet od boravišne takse slilo se skoro 2 miliona dinara, kaže u razgovoru za radio televiziju Stara Pazova Dragana Zorić Stanojković, direktorka turističke organizacije opštine Stara Pazova. Broj objekata koji nude smeštaj i ishranu je u stalnom porastu, a samo hotel Novela Uno u Novim Banovcima gradi oko 30 soba sa oko 130 ležajeva koji će uskoro biti u ponudi. Direktorka turističke organizacije kaže da će biti predložena korekcija boravišne takse od 60 dinara.
Promene u obrazovnom sistemu naše zemlje su od izuzetnog značaja za vaspitno-obrazovne ustanove i zato treba konstantno raditi na uvođenju novina. Primer dobre prakse je svakako tehnička škola u Staroj Pazovi, koja je pre 4 godine započela sa suštinskim promenama koje se odnose na uvođenje novih obrazovnih profila i unapređenje postojećih, sa ciljem da se prilagode potrebama preduzetnika. U školi ističu da se trude da učenici nakon školovanja izađu sa razvijenim soft skills veštinama, koje unapređuju emocionalnu i socijalnu inteligenciju učenika, utiču na povećanu motivaciju sa ciljem da budu konkurentni na tržištu rada. Savremena nastava i učenje ne mogu se zamisliti bez upotrebe informaciono-komunikacionih tehnologija, pa je tako škola obezbedila najsavremenije informatičke programe namenjene radu sa učenicima svih obrazovnih profila. Da bi bilo koja promena u vaspitno-obrazovnom sistemu u celini bila uspešna, mora biti sagledana kroz 3 aspekta. Aspekt društvene uslovljenosti u kojoj se promena javlja, aspekt školskog liderstva i aspekt donošenja sistemskih rešenja na višim nivoima. U preškolskoj ustanovi Poletarac u Staroj Pazovi ova nedelja je bila u znaku baka. Druženje sa bakama je dugogodišnja tradicija jer one su jako bitne u vaspitanju i odrastanju dece. Ove godine bake su zajedno sa unucima spremale uskršnje jaja i ukrase, a mališani su im spremili kraći program kao znak pažnje i ljubavi. Deca su uživala u ovim druženjima, isto kao i bake koje su mogle da vide gde i sa kim borave njihovi unuci. Uskršnji predmeti će biti izloženi u objektu Sunce od 3. do 13. aprila i bit će to humanitarna izložba. Aleksandar Čeferin, predsednik UEFA, boravio je danas u Staroj Pazovi na poziv Slaviše Kokeze, predsednika Fudbalskog saveza Srbije. Nakon obilaska sportskog centra i sastanka sa čelnicima saveza, Čeferin i Kokeza su odgovarali na pitanje brojnih novinara. Predsednik UEFA istakao da je cilj njegove posete Srbiji unapređenje saradnje sa Fudbalskim savezom Srbije i pružanje pomoći u izgradnji infrastrukture kako bi se poboljšali uslovi za rad. U tom pravcu očekuje se i pomoć vlade Srbije, a premijer Aleksandar Vučić je na današnjem sastanku obećao 1 milion evra za izgradnju terena sa veštačkom travom, kao i pomoć vlade u izgradnji nacionalnog stadiona. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove poraženi su i u drugoj utakmici polufinala play-offa u borbi za titulu prvaka Srbije od Vojvodine NSM-a u gostima. Tim iz Novog Sada je slavio sa 3-1 u setovima i poveo sa 2-0 u pobedama. Narednu odlučujuću utakmicu da bi ostali u borbi za ulazak u finale play-offa odbojkaši Jedinstva će igrati u Staroj Pazovi u nedelju. Ukoliko Vojvodina pobedi, igraće u finalu, a ako slave Staropazovčani, igraće se 4. meč u kome će Jedinstvo takođe biti domaćin, a u finale će ekipa koja prva stigne do 3 pobede. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca sutra će u Staroj Pazovi igrati u 24. kolu Mozart košarkaške lige Srbije protiv Smedereva 1953. 3 kola pre kraja prvenstva, Dunav se nalazi na 6. mestu na tabeli i ima 36 bodova. Utakmica sa Smederevom igraće se u Staroj Pazovi u hali Parko 20 sati. U 19. kolu Srpske lige područja Vojvodina fudbaleri Radničkog sutra će u Novoj Pazovi dočekati TSC iz Bačke Topole. Dunav će u nedelju u Starim Banovcima igrati protiv Železničara iz Pančeva, a Omladinac iz Novih Banovaca i u ovom kolu slobodan. Jedinstvo iz Stare Pazove u 19. kolu Vojvođanske lige grupe Jug sutra će se u Žablju sastati sa ekipom ŽSK-a. Podunavac će u nedelju u Belegišu igrati protiv Sofeksa iz Futoga, a Srema će u Vojki dočekati Borac iz Novog Sada. U 19. kolu Sremske lige u nedelju će Jadran u Golubincima igrati sa Partizanom iz Vitojevaca. Sve utakmice počinju od 15:30. U nastavku i vremenska prognoza. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme, minimalna temperatura 7, maksimalna dnevna 22 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno i svako dobro.